U vijestima u pola sedam pogledajte. Šta je predsjednik Đukanović danas poručio sa Cetinja u vezi sa održavanjem lokalnih izbora u tri opštine, ali i njegovim učešćem u izbornoj kampanji. Kako u Crnoj Gori dočekujemo ovogodišnji Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma? Zašto u Zavodu za zapošljavanje sumnjaju da je bilo zloupotreba prilikom isplaćivanja subvencija za zapošljavanje osoba sa invaliditetom? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.